Apsurd gradačačke prije svega ljetne stvarnosti u posljednjih desetak godina predstavljaju neiskorištene mogućnosti koje nude jezera Hazna i Vidara u turističke svrhe kupanja i rekreacije na vodi. I sami građani Gradačca su ove tople ljetne dane prinuđeni rashlađenje potražiti na bazenima ili jezerima drugih općina Tuzlanskog kantona i šire. Razlog tome je što voda dva gradačačka bisera kvalitetom ne odgovara za kupanje. Ekološki pokret Eko zeleni Gradačac se početkom godine uključio u projekat Eko sanacije jezera Hazna pod nazivom Vratimo život jezeru Hazna. Vrijednost projekta je oko pola miliona maraka, a trebao bi se realizovati u dvije faze. S ciljem davanja ekološke i stručne podrške o obezbiđenju sredstava za realizaciju projekta upriličena je i današnja posjeta jezeru Hazna u organizaciji Eko zelenih Tuzlanskog kantona. Mi ćemo u svakom slučaju ovdje predložiti danas određene ekološke ideje koje će u ovom projektu zasigurno imati mogućnost da se implementira, ali svakako ovdje mi tražimo znači podršku i vladine institucije, ali svakako ićemo i sa ovim projektom da on dobije podršku i kod određenih evropskih organizacija. Podršku projektu danas je dala i struka. Može se napraviti stvarno jedno odmaralište koje bi bilo jako od koristi za omladinu, za djecu, za rekreativce i tako dalje, oni koji ne mogu u banju, koji nemaju para u banju i tako dalje. A naravno treba riješiti tri stvari, dakle mikrobiološko, bakteriološko, radioaktivno zračenje, da je voda ispravna. Radi se o jezeru koje ima oko pola miliona kubika vode, a i dotok je sasvim prihvatljiv. Dakle, sve uslove imate da postanete destinacija koja privlači turizam. I ja vjerujem da bilo kome da se obratite u federaciji, u kantonu, će morati imati sluha za to. Jer mi zaista jedno za svakda moramo prestati da postanemo među zadnjima kad je u pitanju ekološka svijest naših ljudi. Ovo je zaista sramota da prije neko se nije sjetio i ovako nešto predložio da ovo postane mjesto okupljanja, a ne izbjegavanja. Na kraju ostaje nada da će nadležni svih nivoa vlasti prepoznati prije svega ekološku važnost jednog ovakvog projekta, te da će i buduće generacije Gradačana i regije imati priliku da se kupaju i uživaju u čarima jezera Hazna, tražeći mjesto više za svoj peškir ili ležaljku, baš kao nekad.